Dobrodošli, dragi učesnici Boost Me Up-a, odnosno Bootcampa. Ovoliki broj start-upova koji su uspjeli u jednoj velikoj konkurenciji da dobiju priliku da se predstave danas i zaista mi je zadovoljstvo što ću imati priliku da čujem vaše ideje. I fokus će biti naravno na svim mladim polaznicima ove Startup Akademije, svima vama, nadamo se budućim liderima, preduzetnicima ove države, ljudima na kojima će se zasnivati naša buduća privreda. A budite sigurni, svi vi polaznici, da će Elektroprivreda znati da cijeni i podrži svaku dobru i opšte korisnu ideju. Zaista mislim da ove ideje, ove teme trebaju da budu sastavni dijelovi rada institucija koji se bave ovim temama. I nemojte zaboraviti, ovo je timski rad. Radite zajedno kao tim i sigurno ovo je samo jedna od stepenica koja vas vodi ka vašoj sigurnoj, mnogo svjetljivoj budućnosti. Jer ideja svih nas je i državna politika je da razvijamo ekonomiju koja je zasnovana na znanju i inovacijama. Ali smo dostigli održivu, zdravu i digitalizovanu Crnu Goru, bez vas to ne možemo. Zato vam još jednom čestitam i želim da ovo budu uspješni dani za vas.